Gradska biblioteka i čitaonica Herceg Novi. Nalazi se na trgu Herceg Stjepana, jednom od najljepših trgova u Boki Kotorskoj. Ima status javne ustanove. Osnivač biblioteke je opština Herceg Novi, koja finansira djelatnosti biblioteke, koja posjeduje nekoliko značajnih legata i zbirku. Po obimu i sadržaju izdvaja se legat doktora Dušana Petkovića. Legat sadrži raritete, dijela referentnog sadržaja, zatim dijela iz raznih oblasti nauke i znanja, naročito religije, umjetnosti i istorije. Zastupljene monografske publikacije pisane su na više od 20 jezika, a 619 knjiga pripada kategoriji stare i rijetke knjige. Najstarija knjiga je kritičko izdanje Petrarke, autora Aleksandra Velutela, štampana u Veneciji 1550. godine, te niz drugih publikacija iz tog vremena, kao i bogata zbirka Napoleonika. Legat je odrađen po međunarodnim standardima bibliografske obrade i u elektronskoj formi dostupan zainteresovanima na portalu biblioteke. Bibliotečka građa je smještena u 4 depoa i organizovana u okviru fondova: Fond monografskih publikacija, Fond serijskih publikacija, Fond monografskih i serijskih publikacija na stranim jezicima, Zavičajni fond, monografske i serijske publikacije, press clipping i sitni bibliotečki materijal i legati. Ističe se i zavičajna bibliotečka zbirka Boke Kotorske, dugogodišnje bibliografsko istraživanje regije Boke Kotorske, koje obuhvata više desetina hiljada prikupljenih bibliografskih jedinica, stručno obrađenih i dijelom digitalizovanih.